Srbija će na Evropskom prvenstvu u Birminghamu imati ukupno 13 takmičara, 9 u ženskoj konkurenciji i 4 u muškoj, drugi najveći broj na evropskim prvenstvima u istoriji, a da li će nam kvantitet doneti i kvalitet i medalje, saznaćemo u razgovoru sa direktorom Srpskog atletskog saveza, gospodinom Jovanom Kantarom. Jovane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Miloše, i tebi i tvojim gledaocima, odnosno slušaocima. Tako. Hvala puno i u njihovo ime. Dakle, Evropsko prvenstvo na otvorenom je, da kažemo tako, kruna ove aktualne sezone u atletici. Da ne pričamo diplomatski, kada biste morali da potpišete koliko će Srbija uzeti medalja na ovom evropskom prvenstvu u Birminghamu, koji bi to broj bio? Ja bi potpisao 4. Evo, da ovako kažem, baš bih voleo da to budu Andrijana, Angelina, Armin i Ivana, a ja mislim da se nadamo se njihovim uspesima, tako da za njih, ono što bi se reklo, voleo bih za njih da bude dobar uspeh. I na istom ovom mestu, samo na svetskom prvenstvu, Ivana Španović je 2018. godine, čini mi se, uzela svetsko zlato. Sada je najavila u doduše drugoj disciplini, u troskoku, da će da napadne državni rekord, a samim tim to bi bio i najbolji rekord sezone, cele sezone u Evropi, čini mi se, ali kako vi komentarišete to kada dođe od jedne takve atletske kraljice u njenoj 36. godini? Pa nema šta tu puno da se kaže, samo treba da onda sednemo za televizor i da gledamo kako ona pravi te uspehe. To je ona puna samopouzdanja, već godinama unazad pravi izvanredne rezultate. Naša je najbolja atletičarka u istoriji, jedna od najboljih sportistica na Srbiji ikada, tako da samo rezultati govore iza nje. Sada u nekoj novoj disciplini, pravila je dobre rezultate, skakala je dobro ove sezone, što je podstrek da možda napravi još bolji skok na evropskom prvenstvu i da osvoji medalju, ja se nadam. Pored Ivane, rekli ste 4 medalje ukupno. Na koga još možemo najviše da se oslonimo? Dakle, naravno, tu su naše dve mlade nade, naša budućnost atletike, to su Adrijana i Angelina u bacanju koplja i u skoku u vis, i Armin Sinančević u bacanju kugle. To su 4 medalje koje bih ja voleo da budu, odnosno mi svi iz Saveza. Normalno, ako bude još neka, ni se nećemo protiviti tome. Tako da, nadam se stvarno da su Angelina i Adrijana spremne za svoje najbolje rezultate u sezoni i da će im to doneti postolje na ovogodišnjem evropskom prvenstvu. Ali zanimljivo je da ove godine na evropskom prvenstvu imamo i dosta debitanata, odnosno mladih atletičara. Koga biste posebno izdvojili? Posebno bih izdvojio Luku Boškovića u skoku u dalj, koji momak pravi izvanredne rezultate, izuzetne skokove pravi pod dirigentskom palicom Dragutina Topića. Stvarno prava naša budućnost i nadamo se da će i on u narednom periodu, ako ne i evo već sada, ostvariti dobar rezultat, ako ne i sada najbolji rezultat u sezoni 8.24, čini mi se da mu je trenutno najbolji rezultat u karijeri. Normalno, tu imamo i Aldina Ćatovića. Aldin Ćatović je upravo završio, tako neće ići na evropsko prvenstvo, ali želeo sam njega da pomenem zbog svetskog prvenstva u Oregonu, gde je napravio izvanredan rezultat u strašno velikoj konkurenciji. Jutros je bio peti najbolji na svetskom prvenstvu u Oregonu. Najbolji Evropljanin. Tako je, najbolji Evropljanin na svetskom prvenstvu. Zaista izuzetan rezultat, a pored njega i naša Natalija Vojinović je zauzela 4. mesto u skoku u vis u dalekoj Americi. Pa i Aldin Ćatović je bio dete krosa RTS-a, recimo, on je učestvovao non-stop. Jeste, zajedno sa svojim trenerom i sa svojim klubom učestvuje na svim tim krosevima, između ostalog i Beli kros i kros RTS-a, uvek su prisutni tu, tako da od njega stvarno isto očekujemo u budućnosti velike rezultate. I on je jedan, zaista, njih dvoje su jutros pokazali da će na nekom u sledećem velikom takmičenju, gust je bio kalendar ovde, pa verovatno se preklapao i sa evropskim prvenstvom i sve, i nije moglo da se nastupa na oba, ali su određeni prioriteti gde mogu da bolje nastupe. To je svetsko prvenstvo za njega, pošto je on junior, svetsko prvenstvo je logično rešenje. Takođe morao bi da pomenem i Milicu Gardašević,
koja isto već dugo godina nastupa na velikim takmičenjima, takođe se nadamo i njenom najboljem rezultatu, možda i postolju, tako da, eto, pored ovih već 4 nabrojanih, i imamo normalno debitante, pored Darija Bašića-Palkovića, imamo i Aleksandriju Mitrović, koju je jednu isto jako talentovanu devojku u troskoku, gde će se zajedno sa Ivanom Španović boriti na evropskom prvenstvu. Imamo Minu Stanković iz Pirota, hodačicu, tako da dobru jednu ekipu od čak 13 učesnika. Stvarno smo brojna ekipa na evropskom prvenstvu. Jesmo, drugi najveći broj učesnika u istoriji, po nekim mojim podacima sa kojima raspolažem. Inače, dakle, govorili ste koliko su ta neka iskusnija imena nosila srpsku atletiku u prethodnom periodu, ove zapravo zlatne generacije naše atletike predvođene Ivanom Španović, ali sada su tu i Adriana Vilogoš i Angelina Topić, Luka Boško i spomenuta Aleksandrija Mitrović. Da li ova imena svedoče da smo konačno napravili sistem koji će omogućiti da Srbija ostane u evropskom vrhu? Pa da, mi u Srpskom atletskom savezu na čelu sa predsednikom Brankovićem stvarno se trudimo da uspostavimo jedan pravi sistem koji će iznedriti upravo ovakve asove kao što sad trenutno imamo. Mislim da imamo jednu od najboljih generacija u istoriji atletike sa puno dobrih atletičara, puno uspešnih atletičara već ostvarenih i onih koji tek treba da dođu, poput Luke Boškovića, Aldina Ćatovića. Imamo tu još mladih koji će tek, što se kaže, zakoračiti na tu svetsku i evropsku scenu, i upravo je to taj sistem pokazatelj da mi dobro radimo, da smo na dobrom putu, da u narednom periodu i dalje imamo osvajače medalja na velikim takmičenjima, što je naš prioritet trenutno. Naravno da se svi ti šampioni prvokale u Srbiji, imali smo nedavno završeno državno prvenstvo koje je održano u Kraljevu, i svi ovi atletičari koji nas predstavljaju, zapravo velika većina njih, bili su i pred domaćom publikom pre nekoliko meseci. Upravo svi su bili, što se kaže, to je njihova obaveza da učestvuju na to jednom od naših najvažnijih nacionalnih takmičenja. Bilo je izuzetno takmičenje, učestvovali su, bile su pune tribine, stvarno Kraljevo je idealno mesto za jedan takav događaj, tako da i bili su dobri rezultati, i što je najbolje, mislim da su sada spremni da upravo na evropskom prvenstvu ostvare svoje najbolje rezultate u sezoni, a možda i osvoje, nadam se, neku medalju. Koliko je teško, kao ispred krovnog saveza, Srpskog atletskog saveza, organizovati takve događaje, i koliko je veliki izazov da se napravi dovoljno kvalitetna podloga za sve što predstoji u glavnom delu godine? Tako je, pa Srpski atletski savez organizuje sva takmičenja iz programa Srpskog atletskog saveza, to je preko 30, znači u svih kategorijama. Naravno, svake godine organizuje 2 do 3 međunarodna takmičenja, a među ostalih najvažniji je ovaj Belgrade Indoor Meeting u dvorani, koji je jedan od 8 na svetu u zlatih mitinga u dvorani, i mi smo stvarno prepoznati kao jedan dobar organizator velikih i što nacionalnih, što međunarodnih takmičenja. Godinama se pokazujemo kao jedan od najboljih organizatora. Organizovali smo i svetsko prvenstvo u dvorani i u krosu, i pre toga evropsko prvenstvo u dvorani, tako da za nas to iskreno ne predstavlja nikakav pritisak, jer stvarno imamo dobru ekipu, uigranu ekipu koja to izuzetno dobro radi, tako da što se organizacija atletskih takmičenja tiče, to je stvarno na visokom nivou, i nadam se da ćemo nastaviti i dalje u tom smeru. I za kraj samo još da podsjetimo, dakle, na raspored i na satnicu danas. Prvi na borilište izlazi Luka Bošković. Tako je. On će da nastupi u skoku udalj od 12 časova i 30 minuta, zatim od 13:40 bacanje kugle, kvalifikacije Armin Sinančević. O Luki smo govorili, u Arminu. U Arminu, ja se nadam da je on sad spreman, odradio je dobre pripreme i nadam se da će baciti najbolji rezultat danas u kvalifikacijama, i da se Bože zdravlja pripremi dobro za finale koje je već večeras. Od 21:33, potencijalno ukoliko izbori finale, večeras se tamo i bori. Od 20:35, 100 metara prepone, kvalifikacija Milica Emin. Tako je. Naša preponašica koja godinama je jedna od najboljih u državi, zajedno sa ovom ekipom, nadam se da će ostvari svoj željeni rezultat tamo.
I davno nismo imali neku tako kvalitetnu preponašicu kao što je Milica. Jeste, stvarno je dobra i dobro trenira, tako da se nadam da će da ostvari najbolji rezultat. Da. Brojna je srpska delegacija u Birminghamu i želimo puno sreće svim našim takmičarima. Odavde iz Srbije vi ćete im se pridružiti, čini mi se, u sredu. Tako je. Od četvrtka sam u Birminghamu i podrićemo ih i sa tribina. Sve do 16. augusta i do finala. Tako je. Finalnog dana zatvaranja. Tako je. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala tebi, Miloš. Poštovani slušalci, gost jutarnjeg programa bio je predsjednik, zapravo direktor Srpskog atletskog saveza, gospodin Jovan Kantar.